Zbog loših vremenskih prilika tokom protekle godine i naleta superćelijske oluje u našem regionu rod voća je bio desetkovan i najmanji za posljednjih 30 godina. Prema podacima sa terena, rod je umanjen za 260.000 tona u odnosu na ubrani u toku 2022. godine, saopštili su stručnjaci. Ovi podaci izneti su na proteklom skupu naših voćara koji je održan na Poljoprivrednom fakultetu u Novom Sadu, a obrazložio ih je profesor Zoran Keserović. Skup je održan u organizaciji Društva voćara Vojvodine, a broj prisutnih govori da voćari kako u Vojvodini, tako i drugim regionima imaju brojne probleme. Uz nepovoljne vremenske prilike koje se ponavljaju proteklih godina, voćari su suočeni sa zaštitom od napada bolesti i štetočina. Zbog toga je potrebno da u svojoj proizvodnji prate trendove savremenog voćarstva i uvažavaju savete stručnjaka. Kad je u pitanju nova proizvodnja u našim voćnjacima, možemo reći da su protekli dani praćeni visokim dnevnim temperaturama, nagoveštaj da će se godina ponoviti. Prošlogodišnje ranije kretanje vegetacije i period cvetanja bili su nepovoljni zbog kasnih mrazeva početkom aprila. Zbog toga je potrebno da se primene savremene mere za suzbijanje negativnog djelovanja niskih temperatura.